بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Uz Allahu dželle vala dozvolu nastavljamo se družiti sa sahihom imama Buharije rahimehullahu ta'ala. Poznata vam je dobro njegova zbirka nakon Allahove subhanahu wa ta'ala knjige najvjerodostojnija knjiga. Tu knjigu Imam Buhari rahimehullahu ta'ala sačinio je iz ogromnog broja vjerodostojnih hadisa, kako kažu i 600.000. Probrao u njoj hadise koji su najbitniji za svakog vjernika i vjernicu i koji su po njemu najvjerodostojniji hadisi. Tu svoju zbirku, za koju mi najčešće kažemo sahih Imama Buharije, podijelio je unutar, dakle, na 97 knjiga. Taj svoj sahih unutar je podijelio na 97 knjiga. I mi se konkretno bavimo hadisima, isčitavamo hadise iz predzadnje knjige, koja se zove Kitab el-i'tisami bil kitabi wa sunne. Knjiga koja govori, najčešće se prevodi, o čvrstom pridržavanju za Kur'an i sunnet. Iako, dakle, jasnije, približnije, bolje, detaljniji prijevod jeste knjiga kako se sa Kur'anom i sunnetom, odnosno kako se zaštititi od pogrešaka, stramputice, zablude, grijeha i njihovih posljedica s Kur'anom i sunnetom. Jer riječ i'tisam dolazi od riječi, to sam govorio na početku, od riječi isme, a isme, dakle, ima značenje zaštite od grijeha i svega onoga što dolazi kao rezultat tih grijeha. To je, dakle, 96. knjiga. 96. knjiga i Imam Buhari na početku te knjige napravio ju uvod od 5 hadisa i predanja. Nakon toga podijelio je na 28 poglavlja. I ukupno, dakle, sa tim uvodom i 28 poglavlja, unutar njih je spomenuo 101 hadis. Spomenuo 101 hadis, što u cijelosti hadise, što, dakle, samo dijelove hadisa s kojima želi dokazati ono, jeli, što je naslovio u poglavlju, a te hadise je uglavnom, dakle, kada spominje dio njih, uglavnom spomenuo ranije. Pa ko želi radi veće koristi, može se vratiti na tu potpuniju verziju hadisa koje je spominjao Imam Buhari ranije u svom sahihu. Mi smo došli i nalazimo se u drugom poglavlju koji govori o slijedjenju sunneta poslanika alejhi salatu vesselam, i u tom drugom poglavlju Imam Buhari je spomenuo 12 hadisa. Mi smo, koliko se sjećam, jel tako, spomenuli do sad 3 hadisa. Prvi hadis je bio od Ebu Vaila koji je pripovijedao da je došao do Šejbe ibn Osmana ibn Talhe koji je bio zadužen za otvaranje vrata Kabe, pa je sjeo pored njega, zatim ga je Šejbe podsjetio je Ebu Vaila kako je na tom istom mjestu sjeo Omer radijallahu ta'alan za vrijeme svoga hilafeta kada je bio halifa, došao je do Šejbe i indirektno mu rekao da želi da izvadi blago iz Kabe. O tome sam govorio, otkuda blago u Kabi, jeli, pa mu je Šejbe rekao, ne, ti to zasigurno nećeš učiniti, pa se začudio Omer, zbog čega? Kaže, zato što nisu ni tvoja dvojica prethodnika to učinili. I oni su znali za to blago i oni su imali potrebe da izvade to blago i podijele potrebnim muslimanima, međutim nisu to učinili. Ko? Allahov poslanik alejhi salatu vesselam i Ebu Bekr. Pa je rekao Omer radijallahu ta'ala an, doista su to dvojica koji se slijede. Pa i on, dakle, odustao od svoje namjere i kada se prisjetio da to isto nije učinio Allahov poslanik alejhi salatu vesselam niti Ebu Bekr. Nakon toga bio je hadis, jel tako, hadis Huzejfe
Huzejfe radijallahu ta'ala anhu, u kojem se kaže o spuštanju, u kojem se govori o spuštanju imana, odnosno spuštanju emaneta s neba u ljudska srca, zatim objavljivanju Kur'ana i sunneta i učenju Kur'ana i sunneta, čime se taj iman povećava. I nakon toga bio je treći hadis od Abdullaha ibn Mas'uda, jel tako, imam Buhari kaže od Abdullaha. Rekao sam, kad god se u hadisu, u senedu spomeni samo Abdullah, od Abdullaha misli se na Abdullaha ibn Mas'uda. Mnogo je ashaba koji su imali ime Abdullah, Abdullah ibn Omer, Abdullah ibn Amr, Abdullah ibn Abbas, jel i drugi. Međutim, kada se samo u senedu, pogotovo dakle ashab, kada se jel kaže Abdullah, onda se misli na Abdullaha, Abdullaha ibn Mas'uda. I imam Buhari spomenuo je njegove riječi. Dakle, to nije hadis, već su riječi Abdullaha ibn Mas'uda. Isto tako imam Muslim u svome sahihu zabilježio riječi Abdullaha ibn Mas'uda. Dok u drugim hadijskim zbirkama to su u stvari riječi Allahovog poslanika alejhi selam. Dakle, nije to Abdullah govorio od sebe. A šta je rekao Abdullah? Rekao je inna ahsanal hadithi kitabullah. Zasigurno najljepši govor jeste Allahova knjiga i najljepša uputa jeste uputa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a najgore stvari su u vjeri. Zatim je proučio kuranski ajet, a doista ono što vam se obećava doći će. Doista ono što vam se obećava doći, odnosno sudnji dan. Dakle, u tom ajetu se govori o sudnjem danu, sudnji dan će doći i bit ćete pitani za taj najljepši govor i bit ćete pitani za tu najljepšu uputu i bit ćete pitani za nove stvari ako ste ih uvodili, ako ste ih uvodili u vjeru. Pa dakle, čuo si otprilike ove hadise i možeš povezati zašto ih imam Buhari spomenuo u knjizi o čvrstom pridržavanju za Kur'an i sunnet. Nakon toga došao je hadis Huzejfe radijallahu ta'ala, Ebu Hurere radijallahu ta'ala. Kaže imam Buhari, an Ebi Hurere radijallahu anhu, wa Zaid ibn Khalid, kale kunna inda nebiji sallallahu alaihi wa sallam, fa kal le aqdijenne bejnekuma bi kitabillah. Kratko. Imam Buhari kaže, prenosi se od Ebu Hurere i Zaida ibn Khalida radijallahu anhuma, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao la aqdiyanna bainakuma bi kitabillah, zasigurno ću presuditi među vama po Allahovoj knjizi. Odnosno, od Ebu Hurere i Zejda ibn Khalida radijallahu anhuma se prenosi da su oni rekli, bili smo kod poslanika alejhi salatu vesselam kada je rekao zasigurno ću presuditi među vama po Allahovoj knjizi. Dakle, prvi put sam zaboravio ovo. Kažu, bili smo kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme kada je rekao zasigurno ću presuditi među vama po Allahovoj knjizi. Ebu Hurajra radijallahu anhu imali smo ga do sad. Zaid ibn Khalid el-Džuheni radijallahu ta'ala je ashab Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, stanovao je u Medini. Dakle, bio je iz plemena Džuhejna i učestvovao je na Hudejbiji, poznata, jel tako, Hudejbija, kada se davala prisega Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam pod stablom Ridvan, poznata kao Bej'atur Ridvan, i kada je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao za sve te učesnike da su oni najbolji stanovnici zemlje, da su oni najbolji stanovnici zemlje. Jedan od njih je bio Zaid ibn Khalid el-Džuheni i on je nosio barjak islama, barjak svoga plemena, svoje dakle porodice kada se oslobađala Mekka. Kada je svako pleme imalo dakle svog isturenog bajraktara koji je nosio zastavu od svoga plemena, pa je Zaid ibn Khalid al-Džuhani od svoga plemena Džuhejna on nosio taj barjak. I umro je pred kraj vladavine Muavije radijallahu anhu međmein. Dakle, ovdje kratko kažu Ebu Hurere i Zaid ibn Khalid. Kažu, bili smo kod poslanika alejhi salatu vesselam kada je rekao zasigurno ću vam presuditi po Allahovoj knjizi. I ti ovako kad čuješ hadis, nešto mnogo ne možeš da zaključiš. U čemu je riječ? Dakle, ovdje imam Buhari je spomenuo samo dio hadisa ili završetak hadisa. Ovaj hadis, dakle, ima svoj događaj. Spomenuo ga imam Buhari na drugom mjestu, naprotiv, na desetak mjesta spomenuo u svom sahihu. O čemu se radi? Radi se o dvojici ljudi. A ove riječi ti kada pročitaš, zasigurno ću vam presuditi po Allahove knjizi, pomislio bi da je spor između Ebu Hurere i Zejda. Ne, oni su bili tu.
Kada su došla druga dvojica, oni su bili u društvu poslanika alejhi selam, sjedili su po strani, slušali ga i slušali odgovore ako bi ga neko upitao, da saznaju i oni da poslušaju je li odgovori, da na takav način prodube svoje znanje, povećaju svoje znanje. Došla su dvojica ljudi, imam Buhari to spominje na mnogim mjestima u svome sahihu. Imali su spor. I došli su Allahovom poslaniku alejhi selam da im on presudi po Allahovoj knjizi. Oni su zatražili od vjerovjesnika sallallahu alejhi selam da im presudi po Allahovoj knjizi. Kada se desio spor između njih, drugi su ih posavjetovali kako da postupe. Postupite ovako i onako. Međutim, odbili su to, pa su rekli idemo kod poslanika sallallahu alejhi selam da nam on presudi po Allahovoj knjizi. Koji je spor? Znate za taj hadis. Sin jednog radio je kod drugog. Došla su dvojica ljudi, imali su ogroman spor da im poslanik alejhi selam riješi. Koji je spor? Sin od jednog radio je kod drugog. Posao, nadnicu. Pa je počinio nemoral sa ženom tog drugog. Babo ga poslao, idi radi, on svašta radio. Dakle, sin jednog radio je kod drugog, pa učinio nemoral s njegovom ženom. Ona je dakle bila udata, a on je bio mladić. Pa su ih posavjetovali kako da riješe taj spor. Dadni mu toliko i toliko deva, ovaca i ostalo. Pa se to zataška i gotovo. Kažu ne, idemo kod Allahovog poslanika alejhi selam. Čak se spominju hadisima da su oni to bili tako i regulisali, ali nisu se smirili na toj presudi. Pa su rekli, Allahov poslaniče, rekli su nam tako i tako da postupimo tako i tako, ali po Allahove knjizi mi hoćemo. Pa kaže, le akdijenne bejnekuma bi kitabillah. Zasigurno ću ja vama presuditi po Allahove knjizi. Pa je presudio, poznato je dakle kako je došlo u Kur'anu za oženjene i udate, kada počinu nemoral. Šta ih čeka? Oženjeni i udati. I tu je presudio, po Allahovoj knjizi. Ovdje u ovom slučaju Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je presudio po Allahovoj knjizi i sunnetu svome. I to je dakle jedna od koristi zašto imam Buhari spomenuo ovaj hadis. Kad god se kaže da se postupa po Allahovoj knjizi, ne misli se samo u Kur'an, a po strani ostavi sunnet. Ne, već dakle misli se i na Kur'an i sunnet. Kada se kaže postupanje po sunnetu poslanika alejhi selam, misli se dakle odazivanje svemu onome što je došlo u Kur'anu i u sunnetu. Nema razdvajanja. Ko je pokoran poslaniku, taj je pokoran i Allahu. Allah ga je poslao i pojasnio vjeru. Pa je presudio po pitanju nje i poslao Unejsa. A presudio je po pitanju mladića po Kur'anu i po sunnetu. Po Kur'anu i sunnetu da mu se da toliko i toliko i da se protjera iz zemlje. Da se protjera iz zemlje da ne bi uticao na društvo sa tom svojom pojavom. Dakle, Imam Buhari rahimehullahu ta'ala spomenuo je ove riječi da nas podstakne da sve svoje sporove rješavamo po kitabu i po sunnetu. Ma kako to bilo možda protiv nas, protiv onoga što mi želimo. Ma kako to bilo teško prihvatiti duši. Od jasnog, čvrstog imana i čvrstog pridržavanja za Kur'an i sunnet jeste da sve svoje sporove rješavaš po kitabu i po sunnetu. Ma kako to rezultiralo i čime rezultiralo. Zasigurno presuda koja je došla i presude koje dolaze u Kur'anu i u sunnetu su najbolje presude. Za vjernika, naročito. Pa dakle, vidimo iz ovoga hadisa da po Kur'anu i sunnetu rješavamo sve naše sporove i njima se zasigurno nalazi najbolja presuda. Rješavanje svojih sporova negdje drugo, kod nekoga drugog, zasigurno odvodi od pravog puta i ukazuje na naše slabo pridržavanje za Kur'an i sunnet, na naš slab iman. Ovaj nas hadis postiče da budemo u blizini, učenih ljudi. Ebu Hureyre i Zaid ibn Khalid al-Džuheni su bili u blizini Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, slušali ga kada niko ne bi postavljao pitanje ono što bi on pričao, a kada bi neko došao i postavio pitanje, onda bi pažljivo slušali odgovor. Pa dakle, ako smo u mogućnosti,
Trebamo iskoristiti te mogućnosti da budemo u blizini učenih ljudi, kada ih neko nešto priupita, da i mi slušamo odgovor ili dakle da onako budemo u njihovoj blizini, jer nadati se dakle da kod njih nema mnogo prazne priče, praznog govora, već kada progovore, jeli, da zasigurno u tom njihovom govoru ima korist. I ovdje, eto, u putu mi na ovom pade, ako je ovakav slučaj sa onima koji inače nisu u blizini učenih ljudi, njihove porodice, koje žive s njima, dakle, one bi trebali da iskoriste ovu mogućnost maksimalno. Žena, djeca, jeli, a počesto se zna desiti da svi oni pitaju nekoga drugog, slušaju nekoga drugog, jeli, šta on zna, kakav on, ovo, ono, jel tako? Ha. Zatim, nakon toga, došao je hadis nama dobro poznat. Hadis Ebu Hurere, radijallahu ta'ala, koji kaže da je Allahov poslanik, alihi salatu wasalam, rekao: Kullu ummeti yadkhuluna al-jannata illa man aba. Poznat hadis. Svi moji sljedbenici, svi iz moga naroda, svi iz moga ummeta ući će u džennet osim onih koji odbiju. Qalu ya rasul Allah, wa man yaba? Allahu poslanice, ko će to odbiti da uđe u džennet? Qal man ata'ani dakhala al-jannah. Wa man asani faqad aba. Ko mi bude pokoran, ko mi bude poslušan, ući će u džennet. A onaj koji odbije da mi bude poslušan, ko mi bude nepokoran, ko mi bude neposlušan, taj odbija i da uđe u džennet. Dakle, kaže Ebu Hurere, radijallahu an, da je Allahov poslanik, sallallahu alihi wasallam, rekao: svi moji sljedbenici, svi iz moga ummeta, svi iz moga naroda ući u džennet. Dakle, ne misli se samo na Arape kojima je poslan, već je poslan on svima nama. Prvenstveno je poslan svome narodu koji su mu bili najbliži, zatim on je Hatemul Enbija, pečat svih vjerovjesnika, nema više vjerovjesnika, nema više knjiga. Dakle, on je vjerovjesnik svim koji dođu iza njega, ljudima. Pa je dakle, svi će oni ući u džennet, osim onoga koji odbije. Rekli su: a ko će odbiti Allahov poslaniče? Odgovorio je: onaj ko mi bude pokoran, ko mi bude poslušan, ući će u džennet. A onaj ko mi bude neposlušan, taj odbija da uđe u džennet. Ebu Hurere radijallahu an obavještava nas dakle u ovom hadisu da je vjerovjesnik alihi salucan rekao da će svi sljedbenici njegovi ući u džennet. Međutim, ovdje u hadisu, na kraju, poslanik alejhi salatu vesselam pojašnjava šta znači biti sljedbenik Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Pa kaže: kullu ummeti, cijeli moj narod, svi oni koji dođu iza mene će ući u džennet. Dakle, svi moji sljedbenici ući u džennet. Osim onoga koji odbije. Pa su se ashabi začudili. Zar ima neko da odbije da uđe u džennet? Iz ovoga se može zaključiti da je svim ljudima ponuđen džennet. Bujrum, hajte u džennet. Svima nam je ponuđeno. Ali ima neko ko će odbiti. Zar je moguće da neko odbije džennet? Džennet u kojem ima ono što oko nikada nije vidjelo. Uho nikada o tome sličnom tome nije slušalo. Niti je razum ikada o tome razmišljao. Najmanja nagrada, ko će dobiti najmanju nagradu? U hadisu se kaže da će najmanju, najnižu nagradu dobiti onaj koji zadnji uđe u džennet. Nakon što je ispričao ko će zadnji ući u džennet, kako, na koji način, Allahov poslanik alejhi salatu sam je rekao: to je čovjek sa najnižim mjestom u džennetu, s najmanjom nagradom u džennetu. A poznato vam je razgovor između njega i Allaha, kada mu Allah kaže: tebi pripada onoliko koliki je dunjaluk i još 10 puta toliko. Pa će čovjek reći: ti si gospodar, ne priliči ti da se šališ sa mnom. Onaj koji će zadnji ući u džennet, koji će imati najnižu nagradu, a najvisočija i najvrijednija nagrada, Allahovo zadovoljstvo i gledanje u Allahovo plemenito lice. Svaki od njih će misliti da on najviše uživa. I zar je moguće da čovjek odbije, pogotovo vječnost, da odbije da uđe u džennet? Pa su ashabi začudili, pitali: a ko će to odbiti, Allahov poslaniče? Zar ima neko da odbije? Pazite, svima je ponuđeno, svima nama je ponuđeno. Da li prihvatamo ili odbijamo? Kaže: a ko će odbiti?
odgovara men ata'ani dakhala al-dženne. Ko mi bude pokoran, taj će ući u džennet. Naprotiv, rečeno je ha men ata'ani dakhala al-dženne. Došlo je u prošlom vremenu. Dakle, sigurno je ušao. Ko mi bude pokoran, sigurno je ušao u džennet. Bez imalo sumnje. Zašto? Zato što se ne može nijednim drugim putem, ne može se pokoravajući se nekome drugom ući u džennet. Samo poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam. Zato prošli puta sam tako spomenuo riječi Ibn Qayyima koji kaže Allah subhanahu wa ta'ala zatvorio je sve puteve koji vode do njega, do njegovog zadovoljstva i njegovog dženneta osim puta Muhammeda, sallallahu alaihi wa sallam. Samo njegovim putem, pokoravajući njemu, odazivajući njemu, može se doći do dženneta i Allahovog zadovoljstva. Pa kaže, ko mi bude pokoran, ušao je u džennet. Ha, ovdje se pojašnjava ko je od njegovog umeta. Možeš ti nositi lijepo ime, možeš ti prizivati i prizivati, ovdje se ogleda suština sljedbenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Možeš ti pjevati i pjevati ilahije, ha, opisivati ga, nažalost. Danas imamo i možemo čuti nas, bez obzira, to mene plaho ne interesuje, na kojim kanalima i TV kanalima mogu se slušati pojedine ilahije koje se vjerovatno pišu i poslije snimaju i poslije pjevaju, emitiraju ovdje ili ondje iz ljubavi prema Allahovom poslaniku alihi salacom, a griješe prema Allahu. To moguće. Gdje su razumni? Govore i time žele da pokažu svoju ljubav prema poslaniku alihi salacom, a griješe prema Allahu. Dozivaju poslanika, traže od poslanika. I onda im ti moraš nalaziti opravdanje. Pa nije mislio to, mislio ovo. Zbog čega? Pokornost Allahu i njegovom poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam, usko je vezana. Ne možeš voljeti poslanika, griješiti prema Allahu. Voljeti Allaha, griješiti prema poslaniku. Men eta'ani, faqad eta Allah. Sad će doći hadis. Ko mi bude pokoran, taj je pokoran i Allahu. Ne može biti pokoran poslaniku, a griješiti prema Allahu. Pa dakle, suština slijedjenja poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, kako biti njegov sljedbenik, kako biti od njegovog ummeta, jeste slijedjenje, pokoravanje njemu. Men ata'ani ta', poznato vam je, ta'atun je pokornost, ko mi bude pokoran. Dakle, sve ono što kažem, sve ono o čemu sam govorio da prihvati, sve ono što sam naredio da radi koliko je mogućnosti, sve ono što sam zabranio da se toga ostavi. To je dakle, poznato vam je, četiri uvjeta da bi tvoje svjedočenje da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam Allahov poslanik da bi bilo ispravno. Pazite, ovo nije mala stvar. Kažemo ašhadu an la ilaha illallah wa ašhadu anna Muhammeden rasulullah. S time se ulazi u islam. I to se konstantno, svakodnevno, danonoćno dokazuje djelima. Svjedočenje da je Allah jedan i jedini istinski Bog ima svoje uvjete. Svjedočenje da je Muhammed Allahov poslanik ima svoje uvjete. Svjedočenje da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Allahov poslanik su četiri uvjeta. Četiri uvjeta da prihvatimo sve ono o čemu je govorio, sve što se potvrdi vjerodostojno Allahov poslanik alejhi sellem je rekao. To nama bilo teško prihvati razumu ili ne, to nije bitno. Nije ni ashabima bilo razumom dokučljivo nešto što se u njihovo vrijeme govorilo, ali ih je iman tjerao da to prihvate. Rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jeste gotovo, to je tako. Bez obzira što je kuc bio daleko, danas je blizu. Može se otići u toku noći i slično. Da prihvatimo sve ono o čemu je obavijestio, da radimo koliko smo u mogućnosti što je naredio, da se ostavimo svega što je zabranio i da ne obožavamo Allaha osim kako ga je on obožavao. Da ne činimo ibadet osim kako je on činio. Pa ne možeš, dakle, griješiti prema Allahu subhanahu wa ta'ala, a činiti pokornost ko biva poslaniku Muhammedu sallallahu alihi wasallam. Pa dakle, ko mi bude pokoran, odazove se onome sa čime sam došao, ušao je u džennet. A ko mi bude nepokoran, taj odbija da uđe u džennet. Odnosno, nisam ja kriv, on je sam sebi kriv. I to, dakle, može prizivati i govoriti da je sljedbenik, on nije sljedbenik. Sljedbenici Muhammeda sallallahu alihi wasallam će ući u džennet. Oni koji su prihvatili i ustrajavali na tome i svoj život skončali na tome, oni će, ako Bog da, jeli, ući u džennet. Pa sasvim je jasno zašto Imam Buhari rahimahullahu ta'ala spomenuo ovaj hadis u knjizi o čvrstom pridržavanju za Kur'an i Sunnet. Hadis kaže da ne možeš
biti čvrst u svojoj vjeri, ne možeš biti postojan na putu do dženneta i ne možeš živjeti i skončati na tom putu osim pokoravajući se poslaniku Muhammedu sallallahu alihi wasallam. Dakle, ne možeš ući u džennet bez sunneta, bez onoga sa čime je došao poslanik alihi salatu wasallam. Makako ti prizivao i prizivao i želio. Hajde, Bujrum, znam da si nas poželio. Sve. Dakle, vidimo iz ovog hadisa da je džennet dostupan svim ljudima. Svi su ljudi pozvani u džennet. Kao što ćemo vidjeti sada iz hadisa koji dolaze. Svi su ljudi pozvani u džennet. Svima nam je rečeno Bujrum, pa gledajmo dakle koliko se odazivamo. Gledajmo koliko se odazivamo. Gledajmo kad nam se kaže hadis, kad nam se kaže kuranski ajet. Čuo si prethodni o čemu je govorio. I kaže, zasigurno ću ja vama presuti po Allahovoj knjizi. A šta? Prema čemu drugom? Po Allahovoj knjizi. Isprovela se odredba, presuda. To što danas nema neko da presudi, to ne znači da ti možeš raditi šta hoćeš. Ha? Danas ima osoba, pa kažu, pa nema sad takve presude, nema sad takvog zakona. I to znači možeš da raditi šta hoćeš, jel? Gdje imam Božji rob? Pa pitanje je tvoga hireta. Nije pitanje dunjavka, na dunjavku, hajde, može se provlačiti, nije problem. Ali šta ćeš sutra? Koji ćeš džavab sutra dati Allahu subhanahu wa ta'ala? Pa dakle, kad nam se dođe sa kuranskim ajetom ili nam se dođe sa hadisom, kada se postičemo na nešto, provjerimo se kroz ovaj hadis. Ko mi bude pokoran, ušao je u džennet. Ako odbije pokornost, ko se ne pokori, okrene, postupi po svome ćefu, svome nahođenju, sam je sebi kriv. Sam je sebi kriv. Dakle, vidimo jasno iz ovog hadisa da se džennet postiže pokoravanjem Allahu i njegovom poslaniku, sallallahu alaihi wasallam, dakle, djelima, ne pukim željama i prizivanjem, djelima, valja raditi, radom, dobrim djelima se umilostivujemo svome gospodaru, postižemo njegovu milost i on nas svoju milošću uvodi u džennet. Vidimo iz hadisa, samo nerazumna osoba može odbiti da uđe u džennet. Ashabi se začudili, zar ima neko da će odbiti džennet? Da uđe u džennet. Samo nerazumna osoba može odbiti da uđe u džennet. Pa kada bi postojao samo džennet, jel tako? Ali nema trećeg mjesta, ima džennet, ima drugo mjesto. Džehennem. Pa dakle, da odbije da uđe u džennet i da stoji pred džennetskim vratima, to je ahmakluk. Ali Boga mi, pred kim se zatvore džennetska vrata, otvore se neka druga. Nije samo da nećeš ući u džennet. Problem je što ćeš ući u džehennem i vječno ostati jeli u njemu. Vidimo dakle iz ovog hadisa da je Allah pravedan, ne čini nikome nepravdu. Ko čini sebi nepravdu? Ljudi. Mi sebi činimo nepravdu. Nakon toga došao je poduži hadis od Džabira ibn Abdillaha radijallahu anhuma. Džabir ibn Abdullah radijallahu anhuma kaže da je izašao pred njih Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam i ispričao im svoj san. A kada je riječ o snovima poslanika, vjerovjesnika, treba imati na umu dvije stvari, dvije činjenice. Prva, da poslanicima, vjerovjesnicima šeitan ne može doći u san. Da vjerovjesnicima i poslanicima šeitan nije mogao doći u san, za razliku od ostalih ljudi. Nama dolazi. Poslanicima i vjerovjesnicima ne. I drugo, da sve ono što im je bilo govoreno u snu, sve ono što im je bilo pojašnjavano, sve ono što im je bilo pokazivano, to je bila objava i iz toga su se izvlačili propisi. Ponekada bi ti snovi bili jasni, poput sna Ibrahima, alihi wala nebina salatu wasalam, kada je pokazano mu u snu, pokazano kako kolje svoga sina Ismaila. I on je rekao, ja sam vidio sebe u snu da treba da te zakoljem. Pa ti pogledaj šta ćeš. I bili su snovi poslanika koji su poslije protumačeni od njih. Govoreno im je tako, navođeni im je primjer, kao što ćemo sada čuti u ovom hadisu, a oni bi poslije protumačili taj primjer. Dakle, ono što im se reklo u snu, što im se pokazalo u snu, nije bilo jasno baš, dakle, doslovno to da trebaju uraditi, već drugo. Pa ovdje se spominje ta druga vrsta sna.
Dakle, izašao je poslanik alejhi salatu vesselam pred ashabe, kako kaže Džabir ibn Abdullah. A Džabir ibn Abdullah je Medinjanin. On je sin Amra ibn Harama. Abdullah ibn Amr ibn Haram. Abdullah ibn Amr ibn Haram je također ashab. Džabirov babo je Abdullah, ashab. I njegova majka Enisa je bila sahabika. Njegov babo Abdullah ibn Amr ibn Haram učestvovao je u bici na Bedru, prvoj bici za islam, zatim bici na Uhudu i poginuo, preselio prvi u bici na Uhudu. Bio prvi šehid. Usnio naveče u oči bitke da će poginuti. I rekao Abdullah, ha. I poznato vam je, Abdullah ibn Haram je onaj koji je isječen. Jel' tako? Pa ja Džabir poslije došao, kada je našao babu na bojištu, počeo da plače. Drugi mu zabranjivali, pa poslanik alejhi salatu vesselam rekao, pustite ga, neka plače. Zatim mu rekao Abdullah, a Džabir, ti plakao ili ne plakao, doista je Allah s tvojim babom razgovarao direktno, bez pregrade i bez posrednika. Poznato je. Pa je rekao, šta želiš? Rekao je, želim da me vratiš na dunjaluk, pa opet živim pa da poginem na tvom putu. I, ja. Džabir nije učestvovao ni u bici na Bedru, ni u bici na Uhudu. Zašto? Zato što je imao, u jednom citatu se spominje 7, u drugom citatu 9 sestara. Imao je puno sestara, pa se brinuo o njima. Pa mu babo nije dozvoljavao da ide u bitku na Bedru i na Uhudu. Kada je babo poginuo na Uhudu, poslije toga Džabir je učestvovao u svim bitkama sa Allahovim poslanikom alejhi salatu vesselam. I poznato vam je, da je jedne prilike poslanik alejhi salatu vesselam primijetio trag, ženski trag na Džabiru, momci. Primijetio ženski trag na Džabiru, pa kaže, Džabre, je se to ženio? Jesam. Evo vidimo dakle da se može i bez kadije oženiti. Se može i bez kadije. Za ruku pitaj babu, svjedoci. Mora biti kadije. Džabre, je se to ženio? Kaže, jesam. Koga si oženio, djevojku ili već udavanu? Kaže, već udavanu. Kaže, zašto nisi djevojku pa da se igraš s njom, ona s tobom, jel? Da ne duljim. Pa kaže, Allaho poslaniće, takve imam u kući. Da dovedem curicu, imam 9 sestara. Ko će se brinuti o njima? Još i nju pridodati, i nju da stavim, da se brinem i o njoj. Doveo sam već ženu koja je bila udavana, koja ima djecu, koja zna šta su djeca, da se može brinuti o mojim sestrama. Pa je nakon toga Džabir učestvovao, jeli, u bitkama. Imao je, dakle, ogromno znanje. Prenosi se da je imao veliku halku u mesdžidu Allahovog poslanika, alihi salatu osallam, gdje su ga pitali, odgovarao. Prenosio hadise koje je čuo od poslanika, alihi salatu osallam, poznato je, on prenosi 1540 hadisa. Kažu na kraju da je oslijepio, radijallahu an, preselio 77. ili 78. godine po hidžri, u svojoj 94. godini života. Pa dakle, on nam spominje da je poslanik alejhi salatu vesselam izašao pred njih i iscitirao, ispričao im san. Dok je spavao, poslanik alejhi salatu vesselam, došli su mu meleki u snu. Sanjao je, dakle, kako su mu došli meleki. Pa je jedan od skupine meleka, došlo je više meleka, jedan od meleka je rekao, on spava. Drugi je odgovorio, kaže, oči mu spavaju ili mu srce budno. Zbog toga, dakle, snovi poslanika, alihi salatu wasalam, su, dakle, ono iz čega se izvlače propisi, jer, dakle, to lijegalo na njihovo srce. Kao svi drugi ljudi su spavali zatvorenih očiju, spavali su dok im je srce bilo budno. Pa kaže, ne, oči mu spavaju, ali srce budno. Zatim je drugi rekao, jeli iz skupine meleka, rekao je, recite mu, ovaj vaš drug, dakle Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, za njega se veže jedan primjer. Spomenite mu taj primjer. Pa je ponovo rekao onaj, spava, kaže, ne spava, oči mu spavaju, ali srce budno. Recite primjer, zapamtit će primjer. I posle poslanika alejhi salam je to, dakle, i prenosio. Iz toga se, dakle, izvlače poruke. Pa su spomenuli primjer. I rekli, primjer ovog čovjeka, njegov primjer, i ono sa čime je došao i čemu poziva, je primjer čovjeka koji je sagradio kuću i u kući postavio sofru, gozbu, hranu postavio. Zatim poslao glasnika da poziva ljude u kuću na gozbu.
njegov primjer i onoga čemu on poziva, primjer poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam je primjer kuće postavljene sofre i glasnika koji poziva hajte u kuću, hajte jete. Pa kažu meleki, ha, protumačite mu ovaj primjer. Pa ponovo se jada, kaže spava, kaže oči mu spavaju, srce budno. Ovo se nekoliko puta ponavlja upravo zbog ovoga da se iz poslanikovih snova izvlače propisi. Nisu kao bilo koji snovi. Pa kaže primjer kuće. Dakle, značenje kuće u primjeru je džennet. Sofra, gozba koja je postavljena u toj kući, odnosno u džennetu su džennetska uživanja. A glasnik koji je poslan da poziva ljude u kuću, na gozbu, odnosno u džennet, džennetska uživanja jeste on, Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pa nakon toga kaže فَمَنْ اَطَاعَ مُحَمَّدًا فَقَدْ اَطَاعَ اللَّهُ. Zatim su rekli meleki, onaj ko se pokori Muhammedu, pokorio se Allahu, ako bude nepokoran Muhammedu, taj je nepokoran Allahu, Muhammed je došao da napravi razliku među ljudima. Dakle, čuo si san. Dolaze meleki i kažu, spomenite mu primjer. Njegov primjer je poput, dakle, primjera sagrađene kuće i postavljene sofre i poslanog glasnika da poziva u tu kuću na sofru, na gozbu. Pa je kuća džennet, gozba u kući su džennetska uživanja, a glasnik koji poziva džennetu u džennetska uživanja jeste on, Muhammed sallallahu alihi wasallam. Pa dakle, iz ovog hadisa se jasno zaključuje. Kogod se odazove poslaniku Muhammedu sallallahu alihi wasallam. Međutim, šta je došlo na kraju hadisa? Nije odazvat se, hej, evo mene, hoću ja u džennet, mogu, hajde. Na kraju je došlo, ko bude pokoran Muhammedu. To je odazivanje. Da sve ono što čuješ od Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, da je rekao, naredio, zabranio, da se odazoveš prihvatajući to i radeći po tome. Zašto? Da bi bio pokoran Allahu. Zašto? Džennet je Allahu. Hoćeš do dženneta? Vlasnik dženneta je Allah. A vlasnik džennetskih uživanja, najvećeg uživanja, je Allah subhanahu wa ta'ala. Pa dakle, poslanik alaihi salatu wasallam poziva u džennet, džennetska uživanja. Kogod se odazove na spomenuti način, saznaje šta je poslanik alejhi salatu vesselam sve govorio u tom svom pozivu i praktikuje i doći će u džennet i ući u džennet i uživati u džennetskim uživanjima. Ko se ne odazove, ko ne sasluša glasnika, odnosno poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ne posluša šta to on traži, naređuje, zabranjuje, već ode svojim putem, krene svojim putem, šta me briga. Zato taj neće doći do dženneta niti džennetskih uživanja. Neka bude siguran. Svi putevi do dženneta su zatvoreni osim puta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pa dakle, jasno nam je zašto je Imam Buhari spomenuo ovaj hadis u knjizi o čvrstom pridržavanju za Kur'an jeli i sunnet. Ne možeš, dakle, ući zasigurno u džennet bez odazivanja poslaniku Muhammedu sallallahu alihi wa ala alihi wa sallam. Vidimo, dakle, iz ovoga hadisa da je san vjerovjesnika istina, da se u džennet ne može ući bez pokornosti Allahovom poslaniku alihi salatu wasalam. I vidimo, dakle, iz ovoga hadisa, hadis nas postiče da se upoznamo sa svim onim u šta je pozivao poslanik alihi salatu wasalam i da se tome odazovemo koliko smo doista u mogućnosti, jer od toga ovisi naš ulazak u džennet. Dakle, nije zatvori, odeja svojim putem, mene ne interesuju predavanja, mene ne interesuje šta kaže Allah, šta kaže Allahov poslanik, odoja, šta stignem koliko mogu, usput, šta si čuo u staroj oazi, šta usput, usput samo trava raste. Usput samo trava raste, usput ne može ništa. Zašto su, čućeš sada hadis, zašto su daleko otišli oni ispred nas? Zato što im vjera nije bila usput, vjera im je bila na prvom mjestu, a sve drugo je bilo usput. Što stignu ostalo,
ali im je vjera bila na prvom mjestu. Pa dakle, hadis nas postiče da se upoznamo sa svim čemu je pozivao Allahov poslanik alejhiselam i da se tome odazovemo, praktikujući ili ostavljajući ono što je naredio da se radi, radimo koliko smo mogućni, što je zabranio da se ostavimo, jer od toga ovisi naš ulazak u dženet. Nakon toga došao je sa govorom Huzejfe, predanje. Imam Buhari spomenuo je predanje Huzejfe. Imam Buhari je bio poseban čovjek. Ha? Uzet ćemo još ovaj hadis. Posebno redao hadis. Došao je sa govorom Huzejfe koji kaže, prošli puta smo imali Huzejfu, radijallahu anhu. Ja mašar al kurra istakimu faqad subiktum, ili po drugom, فَقَدْ سَبَقْتُمْ سَبْقًا بَعِيدًا فَإِنْ أَخَذْتُمْ يَمِينًا وَشِمَالًا لَقَدْ ضَلَلْتُمْ ضَلَالًا بَعِيدًا. Kaže, ja mašara al-kurra. Kurra su? Ha. Po novijoj terminologiji, kada se kaže qarija, kurra, misli se na one koji uče Kur'an. Koji uče Kur'an pravilno, po teđvidu, po tertilu, u tome su predvodnici u toj oblasti. Međutim, to u prvim vremenima nije imalo to značenje. To je dakle novija terminologija. Dakle, u prvim vremenima kada se kaže kurra, množina, dakle likarija, misli se na onoga koji traži znanje. Onoga koji uči Kur'an i sunnet. Onoga koji izučava svoju vjeru. Pa u prevodima Buharije stoji učači Kur'ana. Dakle, nije to ispravno. Ovi koji tražite znanje, rekao je, ustrajte. Čemu je bio prošli hadis? Vlasnik koji poziva. Gdje? Hajte u džennet, džennetska uživanja. Poziva, govori. Taj govor mi trebamo učiti. Moramo saznavati čemu je pozivao. Zato došao je u Huzejfe i kaže, ovi koji tražite znanje, ustrajte u tome. Tražite, saznajte čemu je pozivao. Šta je naređivao, šta je zabranjivao. Kaže, ustrajte. Po ispravnijem rivajetu, faqad subiktum, jer doista su vas pretekli mnogi i odmaknuli od vas daleko. Sebqan ba'ida. Otišli daleko ispred vas. Ko? Ashabi. Huzejfe se obraća tabiinima. I kaže, ovi koji tražite znanje, obraća se tabiinima i svima do sudnjega dana. Ovi koji tražite znanje, koje znanje iz Kur'ana i sunneta? Jer znanje iz Kur'ana i Sunneta, što je rekao Allah, što je rekao Allahov poslanik. Svako drugo znanje koje ima osnovu u Kur'anu i Sunnetu je znanje. Svako znanje koje nema osnovu u Kur'anu i Sunnetu nije znanje. Nije znanje ahiretsko. Nije znanje ahiretsko, da budem precizni, jel? Pa kaže, ustrajte u tome, jer doista su vas pretekli. Faqad subiktum, preteknuti ste od mnogih i odmaknuli su od vas daleko, kako da ne? Ashabi, dobar dio njih su obradovani džennetom već. Tako, obradovani džennetom, sigurno su stanovnici dženneta. Otišli su ispred vas. Dobro, kako? Tako što su se odazivali glasniku. Bili su pozvani u džennet kao što smo svi mi pozvani u džennet. Odazivali se glasniku u svemu. Nisu vagali, niti razmišljali šta će dobiti, šta će izgubiti. Nisu gledali da li to je dobro ili ne u ovom vremenu, teško ili ne, već su odazivali. Poznati su vam primjer i spominjao sam na početku, na prvom predavanju primjera ashaba. Okretanje prema kibli, dolazak propisa o hidžabu, naveče, posle jacije objavljen taj ajed, do sabaha ima, dakle, vremena još ne, žene su odmah naveče sebi pripremile hidžabe, sutra kada izađu na sabah da klanjaju, da imaju spremne. Nisu čekale sutra, jeli, već odmah kad je objavljen taj ajet, promjena kible i ostalo. Dakle, u svemu su mu se odazivali. Kaže Abu Bekr radijallahu ta'ala, kada bi ostavio samo nešto od onoga čemu je pozivao, na čemu je bio Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, šta? Kao što ovdje kaže Huzejfe, bojao bi se da bi zalutao daleko. Zašto? Zato što onaj koji ima znanje, njegova zabluda, ti koji tražiš, koji slušaš, koji saznaješ, koji imaš znanje, kada bi se okrenuo lijevo ili desno, zalutao bi daleko. Tvoja zabluda bi bila veća od onoga koji ne zna. Pa su vas pretekli. Zašto pretekli? Zato što se odazivali u velikom i u malom, i u sitnom, i u krupnom, u svemu. I pokoravali se, odazivali, slijedili poslanika alejhiselam u tome.
I zbog toga su daleko odmaknuli. Ako hoćete daleko da odmaknete, ako hoćete da se približite džennetu, ne može nikako drugačije. Osim odazivajući glasniku, osim nikako drugačije, osim čitajući Kur'an i sunnet i radeći po njemu. Kaže, fejne haztum jemina nošimala. Ako biste se okrenuli, uzeli da idete desno ili lijevo, faqad dalaltum dalalan ba'ida. Zasigurno biste daleko zalutali. Ako biste skrenuli. Jer put Kur'ana i sunneta, put koji vodi do dženeta je prav. Nema krivina, malo desno, malo lijevo. On je prav. Pa ako ti se na njemu okreneš desno, okreneš se lijevo, otićeš u zabludu, jeli stram puticu. Pa vidimo dakle zašto Imam Buhari rahimehullahu ta'ala spomenuo ovaj hadis u knjizi o čvrstom pridržavanju za Kur'an i sunnet. Onaj koji želi da se primakne džennetu, da uđe u džennet, onaj koji želi da se spasi iz stramputice, zablude, skretanja s pravog puta, da se sačuva grijeha, taj mora da uči Kur'an i sunnet, da izučava i da se čvrsto drži onoga jeli što nauči. Pa vidimo dakle iz hadisa ovog predanja, odnosno da Kur'an i sunnet moramo učiti i po njima moramo postupati. Po Kur'anu i sunnetu se postupa onako kako su postupale prve generacije, kaže, pretekli su vas, otišli su, vi ste krenuli, drugi su vas pretekli, otišli. Dakle, kako? Postupajući po Kur'anu i sunnetu, odazivali se u svemu. Ako hoćete i vi da napredujete brzo i da idete prema džennetu, onda morate se pridržavati čvrsto, jeli, svega toga. I vidimo, dakle, da se samo slijedjenjem Kur'ana i sunneta može doći do dženneta. Nikako drugačije. Staćemo ovdje, ako Bog da možemo, na jaciju komotu.